Helmut Schmidta. Zašto ove zastave nema u Širokom Brijegu i u Banja Luci i u Bijelji? Zašto? Ona je nama svima nametnuta i mi smo je prihvatili. I to je zastava Bosne i Hercegovine. Ako neko misli, odnosno Evropa, da će ponovo dijeliti Bosnu i Hercegovinu, neće sigurno. Evo ja ću joj kratko nabrojati. 92. ste nas prevarili, primili ste nas u Ujedinjene nacije, a onda ste nam uveli embargo. Pustili se agresiju sa istoka, to je Srbija i domaći četnici, pa ste nam pustili sa zapada agresiju Hrvatske i domaće ustaše. Pa ste nam proizveli Belaj u Krajini između Bošnjaka i niste uspjeli. I onda kad smo trebali osloboditi državu, onda ste kazali, što neki govori spomenu ovde, luđačku dejtonsku košulju. Mi smo je prihvatili. Ali zapamti, Evropska unija, ne moramo nikad biti dio vas. Crvena linija je državna imovina. Zapamtite dobro, nemojte sutra nikad da smo mi ekstremisti. Schmidt je napravio si izborni zakon u kojem ja kao Bošnjak sam manje vrijedan nego Hrvat za 4 puta. A kad bi prenio taj zakon u Republiku Srpsku, 10 puta sam manje vrijedan. Jel to demokratija, gospodine Schmidte? Šta se balansmiješ? Dakle, svi Bošnjaci koji sjedite ovde u ovoj instituciji, harama bilo svaki feni. Ako nas ne pozovete da branimo Bosnu i Hercegovinu, u državi u kojoj sam po broju većinski, neću, tako mi Allaha,